Od početka primene zakona na zvaničnom sajtu APR-a objavljen je spisak od skoro 200 firmi kojima se ograničava ili onemogućava obavljanje privredne delatnosti. Na ovoj crnoj listi privremenih ograničenja prava nalaze se 72 firme iz Kragujevca. U klubu privrednika Kragujevac ocenili su da ne postoji ni jedan razlog za ovaj upis, niti pravosnažno ili izvršno rešenje da je bilo koja od ovih firmi učinila protivzakoniti postupak, niti da nešto duguje na ime poreskih obaveza, tvrdi advokat kluba privrednika Slobodan Milosavljević. Privrednici ovu nastalu situaciju vide kao grešku, ali grešku sa ogromnim posljedicama. Zbog ovoga je došlo sasvim sigurno do pada poslovnog ugleda, do pada kreditne sposobnosti, do pada poverenja u privredna društva koja su se našla greškom na spisku kao ozloglašena i žigosana da ne ispunjavaju obaveze prema zakonu i prema ovoj državi. Ugrožene su izvozne i kreditne aktivnosti kao i učešće na tenderima, upozorili su klubu privrednika Kragujevac. Pored ostalih, na tom spisku su Vulović Transport, Sidžit, Nikom, Kuč Kompani, Max Petrol, Kole Petrol, Trnava Promet i drugi. Ja imam potvrdu da sam izmirila sve poreze i prema gradskoj i prema republičkoj poreskoj upravi, jer smo na sajtu APR-a kao registrovana firma za javne nabavke, tako da ne bismo smeli da dozvolimo da ni jedan minut dugujemo bilo koji dinar poreskoj upravi. Mi ništa ne dugujemo, ni gradskoj poreskoj upravi, ni republičkoj poreskoj upravi, ni po kakvom osnovu, a tačno je da je u postupku kontrola gradske poreske uprave koje traje već 2 godine. Upis kragujevačkih firmi u registar privremenih ograničenja prava je greška koju je potvrdila i gradska poreska uprava u obraćanju APR-u. U klubu privrednika su naveli da je u dopisu objašnjeno da su gradski poreznici samo obavestili APR o firmama u kojima je počela kontrola, a da to nije razlog za upis na crnu listu. Osnovni cilj svih da što pre budu obrisani sa ovog spiska. Takva obećanja su data, ali za sada Agencija za privredne registre smatra da ona za to nije nadležna, a također i Gradska poreska uprava smatra da to ona nije u mogućnosti, već bi to trebalo da uradi Agencija za privredne registre. U klubu privrednika Kragujevac sumnjaju da greška nije slučajna, jer je u posljednje 2 godine Gradska poreska uprava u sukobu sa ovdašnjim firmama, jer, kako su rekli, vodi poresku politiku na štetu privrednika. O ovim problemima sutra će biti održan i sastanak sa gradonačelnikom Kragujevca, a najavljeno je i podnošenje prijava nadležnim organima.